Pozdrav iz Jagodine za gledoce Kopernikus televizije. Volimo zimu zbog snega, ali da zima ima i svoje lošije strane, pokazuju podaci vatrogasno-spasilačkog bataljona iz Jagodine, koji kažu da je, nažalost, tokom ove grejne sezone koja je u Jagodini krenula i u ostalim gradovima Pomoravskog okruga polovinom oktobra, pa zaključno sa 29. januarom do kada su urađeni podaci, da su požari za čak skoro 1/3 povećani u odnosu na isti period prethodne grejne sezone. Najveći uzrok tih požara na dimnjacima i na grejnim telima je u stvari ljudski faktor. Više od Saše Ignjatovića, koji je komandant vatrogasno-spasilačkog bataljona Jagodina. Na teritoriji nadležnosti vatrogasno-spasilačkog bataljona Jagodina, koji pokriva Pomorski okrug, evidentirano su 83 požara na stambenim objektima, od kojih su 34 na teritoriji grada Jagodina. A u odnosu na prethodnu godinu to je nešto veći broj, kada je prethodne grejne sezone, znači za isti taj period od oktobra 2019. pa do kraja januara 2020. godine, kada je evidentirano 63 požara na stambenim objektima, odnosno to je za teritoriju Pomorskog okruga, odnosno 21 za teritoriju grada Jagodina. Danas u jutarnjem uključenju mi poklanjamo pažnju i vakcinaciji koja se nesmetano već danima obavlja u Jagodini. Naime, ovde nema gužvi, više od 5000 pretežno starijih stanovnika Jagodine je već vakcinisano. Radi se na dve lokacije, u Domu zdravlja i u sportskoj hali Jasa. U Jagodini, kao što se da primetiti, sačekala nas je ovog jutra gusta magla. Kažu meteorolozi da će danas biti toplo, sa temperaturom od čak 15 stepeni. Neka to lepo prolećno vreme u februaru bude danas i naše raspoloženje. Ja vas pozdravljam za Kopernikus televiziju iz Jagodine, Tanja Mitrović.